الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المجاهدين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وعلى من دعا بدعوته واهتدى بسنته إلى يوم الدين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، ونشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان وعلي كلهم كانوا من خلفاء الراشدين رضي الله عنهم والله أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Muhammed aleyhisselam polazi sa svojom vojskom kod Uhuda i to čine vojske kod Nafica. On
To nije odgovor. To je potvora. To je laž. To je džahilijet. To je neznanje. To je mnogo veće, to je mnogo veće od velikog grijeha. Draga braćo. Čemu te asu? Čemu pristrasnost? Kaže se teši je grijeh kod Allaha azza wa dželle nego kum se rođena majkom. I sve to nekako može
biće sankcionisan za neke grijehe i neodgovorne odlučke u svijetu, za neke samo onome svijetu. Ali, laž nikada ne ide u svijetu. Laž nikada ne ide u svijetu. Dosta je laž, kaže sallallahu alejhi ve sellem, prenijeti ono što si čuo. A mi izmišljamo da bismo lagali onoga ko nekako sada trenutno nije u našem sada. Jel mislite da je Allah sad ti zadovoljan? Jel mislite da je to objava? Jel mislite da je to vjera? Na osnovu čega ti vara svoj iman, pa imaš pravo da, da onoga koje to može po tvojom nekome sudu, manje imana to, osudiš i na ovom i na budućem svijetu. Ono što se ne tiče, bježi od toga. A ono što te se tiče, zato ćeš biti odgovoran i 24 sata da se bori za to. Ali nemoj misliti da onaj koji tada nije s tobom, da je tvoj neprijatelj, da je slavno ciljno opravdava sredstvo. To je vjerovjesno, to je čarstvo, to je nevjerovjesno, nikako islam. A kod nas je postavljen cilj i on opravdava sve. I on opravdava sve. Braćo moja, čitav život se borimo da dođemo do cilja. A cilj svakog vjernika je jedan. To je džennet. A to se gubi za tren. A to se gubi za tren. Za jedan sekund. Čime? Time što ne prezamo od onoga što je za nas nepoznanica. Bilo je ashaba koji nikada nisu prenijeli hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bojeći se da ne slažu na poslanika. A mi ne da lažemo namjerno, nego smo počeli poslanika da potvaramo. Pa tražimo da je djeta od njega i tamo gdje ne treba. Ili u hadisima. Stoga, ona ko na neispravan način koristi blagodat objave i blagodat razuma, taj će ostati bačenik do dana kijameta. Nikada, nikada i nikada nijedan insan neće osjetiti sreću na dunjalu, sve dok ne spozna Allaha azza wa dželle na način na koji je on to nama govorio o sebi ili na način na koji ga opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sve ostalo je batil, batil, batil. Neistina, neistina, neistina. Sve ostalo je zabluda, zvali mi to kako god hoćemo, to je objava, to je hak, to je istina i to je jedini put koji vodi ka džennetu. Sve ostalo, ove šarene laže koje nama svakodnevno prodaju, jer među nama ima mnogo onih koji kažu jasno su ga pustio. I on je sebe doživio kao to Bože sveca koga niko ne smije vidjeti. Jer je on to Bože vrlo. Pa ima pravo da radi što hoće. Kod nas ne postoji kult ličnosti koji se sveta zove. Kod nas nema monaštva. Ovo je vjera savršena, perfektna, zdrave akcije, umna, razumna, koja iziskuje mnogo studije, ali kada se pođe u projekat, ide se do kraja, jer Allah Dželešanu njegov poslanik voli neko djelo, makar malo bilo, ako su to ne ustroje, ustroje do kraja. A ne pođe jedno, pa drugo, pa peto, pa deseto, pa stoto, i tako dalje, i ove, uvijek je tri neko peti šteno. Vraćamo. Mi više ne živimo u vrijeme komunizma. Mi više nismo u onom periodu kada nam informacije nisu bile dostupne. Mi više ne živimo u vremenu kada nemamo dobro islamske literature ili bolje rečeno, danas svako može da za svaku sitnicu, za ono što je vitalno i ono što je periferno vjeri da se raspita od onih ljudi koji te stvaraju. Zato naša odgovornost je veća. I
zato naša odgovornost je veća. Stoga, ostaju muhave, ostaju prazne priče, klonimo se onoga što se nas ne tiče, čuvajmo se pristrasnosti, čuvajmo se isključivosti, to vjernicima ne pripada, i nemojmo zalaziti u tuđa srca, i ne znamo kakva je spona između njih i Allaha sađa, mi ne znamo ko je među nama najbolji vjernik, mi ne znamo ko je među nama munafik, mi ne znamo ko je među nama murte, mi ne znamo ko je među nama najbolji znanja, mi ne znamo ko je među nama najbolji u ibadetu svome, ali znamo kako da se obhodimo i ponašamo prema svima. To je racionalno. To je trasina. Tu postoje trake koje ti dozvoljava da skreneš. U protivnom, udarit ćemo na ono što je Allahu najdraže. A to je čast vjernika. A to je čast vjernika. Više vrijedi čast vjernika, a još ta ako se spoji da je vjernik ali. A znate ko je ali? Nije onaj koji zna Kur'an na pamet, hadisa na pamet, tako dalje, tako dalje. U definiciji alima, alim je onaj koji zna i radi po svom znanju. Jer danas znanje možete naći na disketi i zvuk. Uzmeš ili neki telefon s Android sistemom i nosiš znanje sa sobom. Nije to znanje. Znanje je onaj koji posjeduje znanje, zna i potom je radi. A znate ko su ti? To su sindiku. A znate ko su oni? Oni koji su do poslanika prije šehida. Prije šehida, prije oni koji su dali svoje živote na Božem putu. Al-Enbiya wa Siddiqun wa Shuhada. A mi nemamo neko mjerimo na dunjaluku pa da znamo kome to pripada. Stoga, klonimo se šejtanskih zamki. Njih je na svakom koraku. Ako to budemo razumjeli, ili, pazite, zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allaha azza ve džalla za Ibnu Abasa, Allahume fattihu fi din, wa alimhu ta'wil, Allahu moj, učini ga da razumije vjeru i poduči ga ispravnom tumačenju. A nije rekao Allahu poduči ga, nego prvo razumijevanje, a onda ispravno tumačenje. Oni koji razumiju vjeru, oni ne mogu zalutati. Oni ne mogu zalutati. I da li, ako nekoga utjeraš u laž, jesi li dobio na djelači kod Allaha zrđa? Ako za nekoga kaže da je munafik, ako on to nije, to se vraća na tebe. Ako za nekoga kažeš, ja znam kakve govori, ne uzmi da je. Sad je na zrđu, to nije znao. Osim kada bi ga Allah obavijestio. Jer on je pošao na uhudu, nije znao mi je munafik. Tek kasnije obavješ. A imao je i ovu drugu blagodat, pored objave. Ali nije znao mene benefit. Stoga ta proizvoda tumačenja, nasutaj na ljude, na grupacije, na džemate, samo da bi ja bio ja, to je šejtanska logika. Teško onome ko pravi svoju karijeru na mahanaviku Boga. Teško onome ko traži svoje mjesto u džematu, na grijesima druga. U islamu čovjek to mjesto traži svojim djelima, svojim uspjesima, svojim znanjem, svojim ahlakom, svojim moralom, svojim karakterom. I na nama je Ulija Meru reci o Muhammedu, radite. Allah je našao poslanik i vjernici će to vidjeti. A ne ti njima da govoriš, ja sam najbolji. Usman ibn Affan radijallahu anhu wa arda, a
govorio je kada bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio od svoje vjere, prepoznao bi samo kibu. A vi znate koliko je poslije poslanika kada je živio u znanju Afa. I se hoće sam više predaj, taj naš prostor koji mi koristimo za gibete, za nemirite ogovaranje, prežne tuđe riječi, laž, potvore, zalaženje tamo u tuđe itd. iskoristimo za zikr. Tu nema granica, tu nema limita, tu nema paravana. Tu između Allaha dželešanu i roba nema spore. Fadhkurullaha zikran kathira. I spomnite Allaha dželešanu mnogo. I dan, i noć, i jutro, i večero. I kada ste putnici, i kada niste, i kada ste bolesti, i kada ste zdravi. Uvijek. Zašto? Imam Ahmed ibn Hanbel jednom prilikom, pošto bio jedan od onih imama hadisa koji je čitao život, putovao, tražio hadise, dođe do jednog mjesta, hladno, zima, vidio lijepu džamiju, onako umoran, gladan, iznuren, svratio tu džamiju do klanja. I da mogu gore. Kad tamo našao portira, čuvara džamije, čuvar je nešto posudio u njega, dozvolio mu da klanja i onda mu kaže, možeš moliti u džami, ali samo za zid da se nahliš, nema da sjedneš, nema da legneš. I to je Ahmed ibn Hanbel uradio. To je ona. Allahov Božji rob koji je Allahu dželešanu ostao da radi, spominje se na dana kijameta, koji kad je upitan Muavi, o kome mi jako često ružno pričamo, kaže, ko je Ahmeda pričao Muavi? On je radi Allaha, on je uneskim je Allah zadovoljan. Ko je Ahmeda priča, onom je robu sa kojim je Allah zadovoljan. A sada prođite pazar, pa ćete vidjeti koliko ljudi pogodno pričaju. Mavi radi Allaha, oni znaju na tebi Mavi, oni znaju kakav je bio, oni znaju koji je put koji on slijedi. Ne budu su bilo dan. I ima Ahmed je malo odmorio u to džami i kaže mu čuvar džamije, moraš napustiti. Mora. Napustio džamu i vidi negdje u dalini gori vatra. Zaputi se tamo i dođe tamo kad tamo pekar sprema hljeb za ujutru. I pita ga imam Ahmed ibn Hanbel, muhaddis, enciklopedija znanja, da li mogu malo odmoriti ovdje, ja to sam umoran, putnik sam, nadjelnik, a imaju vatre, mogu se malo grijati. Kaže, svaka. A ovaj pekar je bio dobar ljudi, dobro musliman, dobar vjernik. I onda je imam Ahmed sjeo blizu njega i primijetio da je ovaj non stop nešto zikri. Pita ga, šta to radiš? Kaže, pa zikri. Kaže, šta je povod, šta je rezultat tog zikra? Kaže, rezultat ovog zikra, pazite sad ovo, jeste da god se zamoli Allahu azze wa džel da mi nešto podari, da mi ustiša to ovo on ustiša. Kad god se zamoli Allahu azze wa džel, jer on je 24 sata permanentno u kontaktu sa Allahom azze wa džel. Nema slobodnog hoda, nema onog što je monotono, nema onog što je dosta. Nema dan kratak za zikr. I kaže, ovaj fitnet riješ, da se dženati ujedine,
da vjernici budu jedno. Nema poštovanja principa neuki pojedinaca koji to sprečavaju. Svaki od nas mora dati maksimum da se vjernici izmire. Maksimum. Ne samo ja ću to što ne selamite jedni druge, to ću vidjeti kako će se vagati na danu Kijameta. Zarad čega? Zarad Allaha sigurno ne. Sad je Muazija Ashar, koji kada je preselio na Ahiret, kako stoji predaj koji je vjerodostojna, zatresao se je arš. I ashabi, odnosno svi oni koji su poslije njega istraživali zbog čega se zatresao arš, našli su samo jedno koje je prisutno kod njega, a nije prisutno kod drugih. Ashabi, izmijenio je Eus i Hazreč, dva arapska zaračena plemena, i tada se stekli tehnički uslovi da Muhammed Ali i Sela učini hijđu nekomti. Kada je preselio u Mekku, vi znate koliko je bio drag poslanik, nije se zatresao arš, Umer nije se zatresao arš, Usman Ali je tako redom i tako redom, ali kada je Sa'd ibn Mu'adh arš se zatresao, zato što je izmirio dva zaračena plemena. Kada čovjek uradi neko dobro djelo, Allah obećava toliko i toliko nagradu. Mudžahidu toliko, šehidu toliko, onome koji je permanentno uvijek u prvom satu na prvom tehniju dobu i tako dalje i tako dalje. Ali kada čovjek izmiri dvojicu, dva brata koji ne govore, tu ne postoje limiti kolike nagrade. Tu ne postoje granice. Za sve postoji definisano, ovdje ne postoji granice. I zašto skratio se? Zarad koga? Zarad čega? Zarad uzvišnog? Ne. Zarad poslanika ne, zarad vjere ne, jer vjere ne morate paći. Prema tome. Vratimo se onome što je objavljeno i originalno slijeđenju, već već tumačenju, jer nisu svi znači zato slijeđenju pravog puta. Zamolit ću uzvišnog Allaha za džetu jedin naše zakone, zamolit ću njega uzvišnog da nas sačuva rušenja koja podnijeti ne možemo, zamolit ću njega ili uzvišnog da iskrenu pokaže istinu, a ne istinu, ne istinu. Zamolit ću njega uzvišnog da učvrsti svakog vjernika. Zamolit ću njega uzvišnog da spasti našu omladinu i sačuva našu omladinu iskušenja pred kojima se očigledno svakog dana. Zamolit ću njega uzvišnog da smete sve one zalime koji siju smrt Sirijom. Zamolit ću njega uzvišnog da uništi svakoga onoga ko se bori protiv toga da Allah riječ bude voljna, riječ ne bi dojna. Zamolit ću njega uzvišnog da učini da svi vjernici se na način na koji je on zadovoljno okrenu prema Kibli, zamolit ću njega uzvišenog govoru da inša Allah i Arab da oposti nama naše grijehe, zamolit ću njega uzvišenog da učini da svi oni koji su u nedoumici da im pokaže šta je pravi put, zamolit ću njega uzvišenog govoru da inša Allah i Arab da nas je ovako skupa sastali u dženetu.